Ja ću iskoristiti priliku da se u ime općine Stari Grad zahvalim svima onima koji su učestvovali u organizaciji ovog projekta. Općina Stari Grad, Fondacija Sarajevo Navigator, veliko je hvala policijskoj stanici Stari Grad, Dobrovoljnom vatrogasnom društvu Vratnik, Zavodu za hitnu medicinsku pomoć kantona Sarajevo, kompanijama Magma Pirotehnika, SES, Neonhart, Eko Kajić, direktorima i učenicima Zavoda Mjedenica, Ethemul Abdić, Vrbosna, Šejh Muhammed Efendija Hadži Amaković. Hvala mostarskim mažuretkinjama i Sarajevo Drama Orkestru, Puhačkom orkestru muzičkog društva Travnik i našem žongoru. Hvala vam još jednom i uživajte u zimskoj turističkoj sezoni.